dobro večer. Slijedi pregled najvažnijih vijesti. Evropski univerzitet upriličio predavanje na temu sprečavanja i ranog otkrivanja raka dojke. Dnevni centar Brčko obilježio svjetski dan Roma. Mektić, državljani BiH koji su se vratili sa ratišta u Siriji i Iraku, ozbiljna su prijetne sigurnosti. Traži sa ostavka Kamerona, priznao profit preko offshore kompanije. Predavanje na temu prevencije i ranog otkrivanja raka dojke održano je u sklopu programa Otvorena vrata prakse i nauke, koji su zajednički sačinili Evropski univerzitet Brčko distrikt i Evropski univerzitet Kalostuzla. Predavanje eminentnih stručnjaka poslušali su brojni gosti. Evropski univerzitet Brčko bio je domaćin još jednog izuzetno bitnog predavanja. Misije univerziteta je, poručuju, prije svega prenošenje znanja na mlađe generacije. Sprečavanje i rano otkrivanje raka dojke je tema je koja je, nažalo, sve više prisutna oko nas i ne čudi činjenica da su stručnjaci odabrali baš ovu temu. Tiče se prije svega ženskog dijela naše populacije i naša nekako i želja i volja i potreba da im pomognemo, da im približimo jednu vrlo strašnu riječ, a to je rak karcinom. To niko ne voli ni čut, svjedoci smo nečega što se zove bijela kuga. Dakle, ima na sve manje, a zdrave, zadovoljne žene su garancija da ćemo obstati kao narod. Dakle, ideja je da narodu pomognemo našim znanjima. Bićemo sretni ako iz ove publike sutra netko ode doktoru, ako sutra jedan život spasimo, jedan kacinom otkrijemo na vrijeme, mi smo svoju misiju ispunili. Rak dojke je vodeća maligna bolest kod žena. Kada se bolest na vrima otkrije, ona je potpuno izlječiva. Upravo zbog te činjenice je potrebno edukovati populaciju kako bi na vrima otišli na pregled i tako spasili život. Prevencija zapravo znači sprečavanje. Koliko možemo spriječiti karcinom, to je nekakvim zdravim načinom života, zdravim navikama, drženjem tjelesne težine, fizičkom aktivnošću, sprečavanjem pušenja, stresa. Postoji faktori rizika na koji dijelimično možemo uticati. Znamo da je recimo rađanje faktor zaštite, da je dojenje zaštita od karcinoma, ali zato da kontraceptivne pilule izazivaju karcinom dojke i tako dalje. Znači, od svemu tome treba upoznati da bi se eventualno preduprijedile i spriječili ili smanjili na najmanju razinu djelovanje faktora koji dovodi do karcinoma dojke. A ako se ne može spriječiti, onda se rak dojke može rano otkriti. Potrebno je raditi mamografiju redovne preglede kod doktora, ali treba naučiti kako raditi samo pregled dojke, dodaju predavači. Postoji jedna dobra stvar u ovoj priči, a to je tehnologija koja iz dana u dan napreduje, a samim tim je bolja i diagnostika. Mislim da nismo posvetili dovoljno pažnje jednom bitnom dijelu populacije, polovini ženama, našim majkama, suprugama, čerima i sestrama. Ako pogledate mjesta gdje se to radi, pa ne možete reći da postoji jedan centar koji izgleda normalno u kojem žene treba da dođu u sjednu da, sa klimom, sa svjetlom, sa onim normalnim pregledom. Vite, statistika je dosta porazna. Kad, kad ovako gledamo i svjetsku, od prilike svaka osma do deseta žena koja dođe na pregled, izlazi uplakana s pregleda, jer trebate saopštiti jednu strašnu istinu da ima karcinom dojke rekonstrukcija predstavlja sastavni dio znači liječenja ovaj pacijentica jer ovaj u velikoj mjeri znači na sam kvalitet jer pacijentica obično znači koji uradi rekonstrukciju ima još ženstvenosti, samoprivlažnosti ponovo ošćaj, znači, i i ponovost, znači, ošćaj znači, da su ovaj jednostavno kvalitet života znači, poboljšava ovaj, jel, ovaj, reko, nova, nova dojka koju oni dobivaju znači, na, rekonstrukcijom Građani mogu očekivati uskoro i nova predavanja na kome će moći da čuju korisne savjete u interesu njihovog zdravlja. U povodu 8. aprila svjetskog dana Roma u dnevnom centru Brčko upriličana je konferencija za novinare na kojoj su sumirani rezultati ovog centra koji u fokusu svog djelovanja ima djecu romske nacionalnosti, ali i najavljene aktivnosti kojima će se tokom nekoliko dana realizovati obilježavanje svjetskog dana Roma. Krajem 2014. godine je pokrenuta inicijativa za osnivanje dnevnog centra, te u saradnji sa organizacijom Save the Children to je učinjeno 2015. Usluge dnevnog centra koji okuplja romsku, ali i neromsku djecu bazirane su na individualnim potrebama s ciljem integracije, socijalizacije i psihosocijalne pomoći. Centar raspolaže multidisciplinarnim timom koji omogućava kvalitetno pružanje pomoći i podršku korisnicima ovog centra. Zamolila građane distrikta da umjesto novca kada zateknu djecu u skitnji ili prošnji na ulicama distrikta podijeli informaciju o postojanju jednog ovakvog centra u Brčkom. Mi se nalazimo u ulici Augusta Šenoje broj 3. Radimo sa korisnicima svaki dan od 10 do 14 sati iako centar radi od 8 do 16 časova. 225 djece koristi usluge dnevnog centra i u prosjeku je to dnevno do 20 korisnika. Njih devet se kroz socijalizaciju u dnevnom centru upisalo i u školu, a voditelji ovog centra očekuju da će taj broj u narednoj školskoj godini biti veći. Učešće u dnevnom centru svakako uzimaju i volonteri iz reda romskog naroda, a cilj je osnažiti ih da budu spremni pomoći u svojim zajednicama. Pomažem romskoj djeci koji ne znaju pričati bosanski jezik, također koji ne znaju pisati brojeve dan u sedmici da pišu, to je osnovne stvari koje bi trebali oni znati da bi bili spremni za osnovno obrazovanje. Uh, volio bi također svojim svim Romima čestitati danas uh, Svjetski dan Roma. Uh, Bahtalo Tumaro uh, Džve sa Orenđe, uh, želi sara uh, Tumaro uh, Romano Džve. S obzirom na dobre rezultate koje je Dnevni centar polučio od svog osnivanja do danas, iskazana je želja da ova dobra praksa bude proširena kako bi što više djece imalo priliku steći osnovna znanja i vještine, a koje su svakom djetetu prijeko potrebne. Naredne aktivnosti planiraju da se proširi u našem romskom domu kako, smo, kako nam je obećano da ćemo na vanrednoj sjednici dobiti najvjerovatnije ulogu o odluku o dodjeli našeg romskog doma gdje bi smjestili taj dnevni centar, proširili ga isto tako, proširili naše korisnike romske i neromske populacije kako bi bili spremni za osnovno obrazovanje koje je obavezno. U svjetlo obilježavanja svjetskog dana Roma u Brčkom su predviđene višednevne aktivnosti koje u svom fokusu imaju upravo romsku populaciju. Radi se o e, različitim aktivnostima, o recimo edukativnim radionicama i sportskim aktivnostima za djecu. Također ćemo imati predavanje za roditelje iz romske populacije koje je namenjeno e, u svrhu da im se pruži podrška e, u procesu obrazovanja njihove djece. E, također imat ćemo i neke promotivne aktivnosti u sradnji sa policijom, predavanje o bezbjednosti u zajednici ovdje u dnevnom centru. Uh, pored toga, jedna od uh, glavnih aktivnosti jeste i završna aktivnost, odnosno okrugli sto uh, pravima i položajima roma u Brčko distriktu. Gdje smo pozvali uh, eminentne rome i uh, osobe koje su do sada realizovali projekte na području Brčko distrikta. Uh, također, znači, gospodin Dervo Seć ispred uh, OSCA i Kalisare će prisustovati na tom skupu kao i direktorica udruženja Kalesare i uh, Lokalni, koordinator programa Romed programa koji se implementira u Brčko distriktu, gospodin Mujo Fafolić. Isto tako, jedan od bitnog učešća, naš, naš Romed ekspert će biti gospodina Ljiljana Šantić. Prve aktivnosti već su priličene danas i to prezentacija kojom se željelo podsjetiti na romsku tradiciju i kulturu, te okrugli sto na kome su sama djeca ukazivala na probleme kako bi svi zajedno pokušali iznaći rješenje za njih. Romi se i dalje suočavaju sa brojnim problemima. Sami navode da im je najteže u sveri obrazovanja i zapošljavanja, dok je rješavanje stambane problematike znatno poboljšano u posljednje vrijeme. Obrazovanje je, kažu Romi okupljani oko udruženja Romi na dijelu, problem broj 1. To su ovaj, većinom ovaj djeca koja su socijalno 80%, postoje, što se malo prije rećem, 80% je socijalno ugroženi, ne imamo uslova za dalje, za dalje, za dalje ovaj, kako da kažemo, ovaj ucak, da se dalje ide, da se školuju. Znači, roditelji nisu u mogućnosti da izađu u sudstvo, da djeci da izađu, da im pomognu. E, sad u školama, znači, trenutno 110%. Dobio sam tu informaciju, 110, tačno, i znači koji su završili školu imamo devetero, ti sedam sa srednjom slučnom spremom. Nijedno od ovih koji su završili školu nije zaposleno, što je veliki problem, ističe Salihović, svjestan da to ipak nije problem samo romske populacije. Kada je u pitanju zapošljavanje posredstvom institucija, to je najučinkovitiji program, tvrdi Salihović, iako ni to nije zadovoljavajuće. Trenutno ih je na takav način zaposleno četvero. Čekamo naći još Petro koji su se ponudili, sad ne znam tačno da bi vam rekao, ovaj, Petro su otišli, znači tražili su oni posao, trebali bi da počnu da rade, sad ne znam preko čega ide, jer većina nam traže, znači mi tražimo samo zapošljavanje, imamo ono sredstvo odvojena koja su to znači za jednostka pitanja, se zapošljavaju, ali nama se daju na određeno vrijeme i to nam neštima na određeno vrijeme, znači to neće da apliciraju ljudi. Tako što uslovi čovjek da ide, umanjili su nam evo i sredstva iz ministarstva, gore umanjili su sa 12 na, bilo na 10, i sada sa 10 na 8 i na 5 hiljara su nam skinuli. I onako se nisu mogli zapošliti, noć da bi imali radi stalni odnos, a sad pa gotovo. Na pitanje kako se onda Romi snalaze i šta rade da bi preživjeli, Salihović odgovara. Nema šta, bave se, ljudi se bave sami, znate s čim je sakupljeni stari sirovina, znači tekstilom se baje pro prodajom kupi pa pa prodaje to je to eto glavno nema ono što je prije bilo to te prosirbe toga toliko više nema to se umanjilo dosta to se vidi znači u brčkoj što znači, toga nema mada dolaze nam sa drugi opština tu pa se prijavlju dolaze pa znači pokazuju se al s time da eto mi idemo sa socijalnom, sa policijom znači da se to umanji da to više ne, ne, nam se ne ponovi Svjetlija tačka u životu Roma u Brčko distriktu je stambeno zbrenjavanje, jer se po tom pitanju u Brčkom u posljednje vrijeme mnogo radi. Prošle godine smo uradili pet kuća i dvije sanacije ključ u ruku znači 28 priključaka sam rekao isto ovaj, na vodnu mrežu, s time da sad imamo još pet kuća na prutačama koji su nam ostali iz sredstava 2013. i 2014. koji bi trebalo sada krenuti da se rade, znači i te kuće, ta sredstva su odvojena i trebalo bi da se pokrene, znači samo se treba začekati javni poziv da se izađe i normalno izvođač koji će da, iz, da rade taj posao. E, s time da su nam, znači sad opet smo dobili e, tri, tri zgrade po šest stanova, to je 18 korisnika koja će biti preko socijalno ugroženi i to će nam biti prioritet znači znači da se to odredi. Bilo kako bilo, mnogo je problema sa kojima se Romi suočavaju. Diskriminacija je i dalje prisutna i to je rana na koju oni konstantno ukazuju. Povodom svjetskog dana Roma, gradonačelnik Brčko distrikta BiH Anto Domić uputio iskrene čestitke pripadnicima ovog naroda na području Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Na ovaj dan koji se obilježava kao svjetski dan Roma, želimo skrenuti posebnu pažnju na potrebu napređivanja njihovog položaja u društvenoj zajednici, poručio je Dumić, dodajući da je vlada Brčko distrikta BiH već provjela nekoliko projekata, a u vezi sa stambenim zbrinjavanjem Roma i činit će još više na ostvarivanju njihovih manjinskih prava i poboljšanju njihovog ukupnog socijalnog statusa, uključujući i obrazovanje zdravstvenu njegu i uslove stanovanja, ali i očuvanje bogate tradicije i kulture Roma. On je istakao važnost poštovanja romske tradicije, kulture i prava, jer uprkos tome što živimo u 21. stoljeću, Romi su često žrtve predrasuta. Šef odjeljenja za rasaljena lica izbjeglica iz stambena pitanja Rifet Mujanović istakao je da se za Rome distrikta godišnje izdvaja 150.000 konvertibilnih maraka, od čega državno ministarstvo izdvaja 120.000, a brčanska vlada 30.000 konvertibilnih maraka. Prema njegovim riječima od tih sredstava za brčanske rome prošle godine urađeno je šest kuća, a u ovoj godini gradit će se još 18 stanova na tri lokacije, a u okviru državnog projekta za koji je vlada Brčko distrikta BiH dužna osigurati lokaciju, priključke na infrastrukturu, reviziju projekta, tehnički prijem i upotrebnu dozvolu. Sredstva za projekat korištena su iz IPA fondova, čiji implementator Austrijski Hilsverk. Državno ministarstvo će osigurati 80.000, a vlada distrikta 70.000 konvertibilnih maraka, dok se završetak zgrade očekuje do kraja 2016. godine. Od 135 registrovanih državljana Bosne i Hercegovine koji ilegalno borave na ratištima u Siriji i Iraku, više od 45 ih je poginulo, a 50-ak ih se vratilo u BiH i predstavljaju ozbiljnu pretnju sigurnosti. Izjavio je to danas u Sarajevu ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. Zajedno sa tužilaštvom BiH radimo na njihovom procesuiranju. Trenutno je podignuto 18 optužnica, u narednim danima očekujemo još 20. Neki od njih nam se javljaju da bi postegli sporazum o priznanju krivice, o čemu odlučujemo nakon analize da li Bosna i Hercegovina od toga ima koristi ili ne, rekao je Mektić. On je naveo da je parlamentarce iz regiona upoznao sa inicijativom za regionalnu saradnju u borbi protiv terorizma, koji će u okviru Brdo procesa biti prezentovana na ministarskoj konferenciji 17. i 18. aprila u Sloveniji. Mektić je pozvao parlamentarci iz regiona da podrže ovu inicijativu koja je u vezi sa stvaranjem regionalne mreže, razminom sigurnosno obavještajnih informacija i traženjem zajedničkog odgovora na sve oblike terorističkih prijetnji u regionu. Vijesti iz naše zemlje donosimo vam i u nastavku vijesti. Krajnje je vrijeme da pitanja koja entiteti nisu sposobni riješiti dignemo na nivo države. Ukoliko BH entitet RS nije sposoban riješiti pitanja obrazovanja na bosanskom jeziku, onda se pitanja obrazovanja mora dići na nivo države i tako rješavati, rekao je u razgovoru za Kliks ba pod predsjednik RS Rami Salkić. On je komentarisao nastavak diskriminacije djece nesrpske nacionalnosti u RS-u te upozorio da postoji opasnost da ova generacija djece izgubi školsku godinu. Kada je riječ o RS-u, posjeća da je proces onemogućavanja djece da pohađaju nastavu na bosanskom jeziku pokrenut sa nivoa vlade entiteta i institucije predsjednika entiteta Milorada Dodika. Kao legitimni predstavnik Bošnjaka inicirao sam razgovore sa predstavnicima vlasti ovog entiteta, ali vlada i predsjednik ne želi rješavati ovo pitanje, Također uputio sam pisma OHR-u, OSC-u, Delegaciji Evropske unije u Bosni i Hercegovini i ambasadi SAD-a u Bosni i Hercegovini te vijeću ministara Bosne i Hercegovine tražići hitno za ustavljanje diskriminacije. Podsjetio je da međunarodna zajednica ima mandat i obavezu da putem svojih institucija, kao što je OHR, sankcioniše svako kršenje zakona i ustava. Cilj nam je da otvaranje Ferhat Pašine džamije 7. maja u Banja Luci prođe u najboljem redu i da svi koji dođu na ovaj skup se osjećaju sigurno, izjavio je Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova RS-a. On se danas sastao sa predsjednikom i članom organizacijonog odbora za svečano otvaranje Ferhat Pašine džamije Osmanom Kozlićem, Muftijom Banja Lučkim i Ramizom Salkićem pod predsjednikom RS-a. Razgovor se uglavnom bazirao na obezbjeđenju otvaranja džamije Ferhadije. Želimo da svi koji dođu se osjećaju sigurno, da se sve završi u najboljem redu i da Banja Luka zajedno sa svima nama pošalje poruku mira, tolerancije i suživota koja trebaju u budućnosti da se nastavi, da Banja Luka bude jedan otvoren grad za sve koji žele da ovdje da dođu ili da ostanu da žive, rekao je Lukač. Predsjedništvo Demokratske fronte odobrilo je pregovaračkom timu stranke da počne konsultacije i razgovore sa strankama i političkim opcijama o mogućoj saradnji i modalitetima te saradnje na predstojećim lokalnim izborima. Riječ je o mogućem dogovoru za izbor načelnika i gradonačelnika u pojedinim sredinama. Poziv na prve razgovore upućen je Socialdemokratskoj partiji Bosne i Hercegovine, saopćio je DF, napominjući da će za općinska vijeća imati svoje liste u svim sredinama u kojima djeluje. Predsjedništvo stranke je na sjednici razmatralo i procjene kantonalnih stranočkih odbora u okviru realizacije izborne strategije DF-a za predstojeće lokalne izbore. Nastupanjem proljetne sezone kada većina građana napušta svoje domove dolazi do počinjenja imovinskih krivičnih dijela provaljivanjem u kuće i stanove. S tim u vezi u policiji Brčko distrikta BiH sačinjavaju se planovi, mjera i radnji, a za ciljem prevencije ovih krivičnih dijela što predviđa je pojačan preventivan rad policijskih službenika na terenu. Rad policijskih službenika biće znatno efikasniji ako građani i sami preduzmu određene aktivnosti na zaštiti svoje imovine, odnosno da svojim savjesnim i odgovornim postupanjem umanje rizike nastupanja situacija u kojim bi kriminogena lica koristeći nepažnju istih otuđila ili ugrozila njihovu imovinu. Na bazi dosadašnjih iskustava građanima se savjetuje sljedeće. Uvijek zaključavajte ulazna vrata bez obzira koliko kratko ćete biti odsutni, a ne zaboravite zatvoriti prozor ili balkonska vrata uvijek zatvarajte ulazna vrata na zgradama. Ako ste u mogućnosti, pored glavne brave na ulaznim vratima, ugradite i jednu dodatnu pomoćnu bravu. Uložak brave postavite tako da dio koji je okrenut ka vani bude ravan sa vratima, tako da ga je nemoguće obuhvatiti kliještima ili drugim podesnim sredstvom i polomiti. Ako idete na godišnji odmor, kuću ili stan, povjerite na čuvanje licu od povjerenja, bliži rođak, komšija, kome ćete povjeriti ključ od ulaznih vrata i zamoliti ga da preko noći pali svjetlo i da češće obilazi. Zamolite komšije da ako čuju buku u vašem stanu odmah pozovu policiju, broj 122, čiji će pripadnici hitno izaći na lice mjesta i utvrditi o čemu se radi. Ne spuštajte roletne do kraja na prozorima jer kriminalce i to prate i donose zaključak da niko ne boravi u stanu ili kući. Ako odlazite na duže vrijeme i stana ne ostavljajte novac, zlatni nakit i oružje u kući, već ih dajte na čuvanje licu od povjerenja. Nikada ne ostavljajte ključ od ulaznih vrata ispred otirača u papučama, saksijama za cvijeće i drugo, jer kriminalci znaju za ta skrivena mjesta. Ne pričajte svima da nekuda putujete i ne ostavljajte takve poruke na vratima ili telefonskim sekretaricama kao i na Facebooku. Ne ostavljajte pored kuće predmete podobne za savladavanje prepreka kao što su merdevine, sanduci i sl. jer kriminalci to mogu vješto iskoristiti za provalu u vašu kuću ili stan. Na porodičnim kućama i stanovima u prizemlju ugradite dodatnu zaštitu na prozorima i drugim većim otvorima. Nekoliko poslanika u Britanskom parlamentu zatražilo je ostavku premijera Davida Camerona nakon što je priznao da je posjedovao određene dionice koje je potom prodao i ostvario profit na osnovu kontraverzne offshore kompanije na Panami. Britanski premijer David Cameron priznao je da je od 2010. godine, da je do 2010. godine imao udio u fondu koji je njegov pokojni otac registrovao na Bahamima. Posle više dana pritiskao kod kriča vezanih za aferu panamski dokumenti. Cameron je rekao u intervju za televiziju ITV da je prodao svoj udio 2010. godine za oko 30.000 funti, nekoliko mjeseci prije nego što je postao premijer. On je rekao i da nema ništa da krije i da je platio sve britanske poreze na dobit ostvaren od prodaje. Dionica. Iskreno nem šta dam krijem. Ponosan sam na svog oca i na to što ostvari od firme koju je izgradio do svega ostalo. Ne mogu da podnesem da se njegovo ime provlači kroz blato, rekao je Cameron. Svjetske aktualnosti i u nastavku. Trajekt sa 45 migranata krenuo je jutro sa grčkog ostrva Lezboska obali Turske i to je drugi sličan odlazak u okviru kontraverznog dogovora Evropske unije sa Ankarom za smanjenje priljeva u Evropi. Migranti koji su jutro sotišli ka Turskoj bili su iz Pakistana. Prvu grupu od 202 migranta koja je u ponedjeljak vraćana u Tursku činili su većinom pakistanci i afganistanci. U Luci Mitilen najmanje dvoje aktivista skočilo je u vodu nedaleko od trajekta. Iz vode su ih izvukli pripadnici Grčke obalske straže. Prema dogovoru između Evropske unije i Turske, Ankara će preuzeti sve migrante i izbjeglice, uključujući one iz Sirije, koji u Grčku uđu neregularnim rutama. Za uzvrat, Brisel će direktno iz Turske preuzimati više hiljada sirijskih izbjeglica. Ankara će dobiti novac, bezvizni režim i napredak u pregovorima za članstvo u Evropskom bloku. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon na konferenciji o sprečavanju širenja nasilnog ekstremizma kazao je kako raste opasnost od terorizma i da bi ekstremističke grupe mogle doći do hemijskog, biološkog i nuklearnog oružja. Ban je na konferenciji govorio o terorističkim organizacijama kao što su Idil i Boko Haram, te dodao da se nijedan ekstremizam koji uzrokuje terorizam ne može povezati ni sa jednom vjerom, regijom, nacionalnošću ili etničkom grupom. Ban je istakao kako je terorizam uzrokovao neviđenu humanitarnu krizu i da je na milione ljudi natjerao na migracije. Pored toga on je dodao kako je neophodan sveubuhvatan plan na nacionalnom, regionalnom i globalnom nivou protiv terorizma. Belgijski tužioci objavili su novi snimak misterioznog čovjeka u bijelom, trećeg osumnjičenog za bombaške napade na aerodromu u Briselu. Policija je pozvala javnost da pomogne u identifikovanju osumnjičenog. Kako navode, muškarac je izašao sa aerodroma samo nekoliko trenutaka prije udara, ostavljajući veliku torbu iza sebe. Na snimku se vidi kako prolazi pored Sheratona, skreće desno na parking i van aerodroma. Napustio aerodrom u 8 sati 50 minuta po lokalnom vremenu, a njegov automobil je nestao na raskrsnici u centru Brisela sat vremena kasnije. Izručenje osumnjičenog za terorističke napade u Parizu Salah Abdel Slama iz Belgije u Francuskoj je suspendovano, ali nije dovedeno u pitanje, izjavio je danas francuski ministar pravde Jean-Jacques Irvoa. Irvoa je u saopštenju naveo da je izručenje odloženo zbog potreba istrage u Belgiji u vezi sa drugim slučajem. Francuski sudije mogu da zatraže privremen transfer Abdelslama u Francusku da bi mogao da bude ispitan i optužen. Dodaj su saopštenju, a prenijela je agencija IP. Slamov advokat Sven Marije jučer rekao da će izručenje njegovog klijenta Francuskoj najvjerovatnije potrajati nekoliko nedjelja, pošto ga istražitelji ispituju o prošlom mjesečnoj pucnjavi sa policijom u Briselu. Pratili ste još jedno izdanje vijesti. Hvala vam na pažnju.